U Subotici ove godine prijavljeno više od 80 slučajeva nasilja u porodici, saopšteno povodom Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama. Počela isplata jubilarnih nagrada prosvetnim radnicima. Subotica među prvima započela isplatu. Grad se ne odnosi domaćinski prema javnoj svojini i gradskom budžetu, tvrdi predsjednik Gradskog odbora Saveza Vojvođanskih Mađara Jene Maglaji. Tradicionalni novogodišnji vašar pod novim imenom na novoj lokaciji i po ugledu na mnoge veće gradove počinje 5. decembra. Poštovani gledaoci, želimo vam dobar dan. Pratite Infoblok i u Eko televizije. Ja sam Emilija Muranji. Ove godine u Subotici je prijavljeno više od 80 slučajeva nasilja u porodici. Centru za socijalni rad prijavljene su 33 slučaja, dok je policija podnela 46 prijava osnovnom sudu zbog krivičnog dela nasilja u porodici. Najizražajnije je i dalje fizičko nasilje, kao i ekonomsko zbog koga žrtve se često odlučuju da ostaju uz nasilnika. Saopšteno je povodom Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama. Policijska uprava u Subotici je u toku 2010. godine podnela 38 krivičnih prijava, a u 2011. 46 krivičnih prijava osnovnom tužilaštvu u Subotici za krivično delo nasilja u porodici, gde su oštećene u krivičnom delu bile žene. U osnovnom sudu u Subotici kažu da je ove godine pokrenuto 77 postupaka zbog krivičnog dela nasilja u porodici. Od toga 37 predmeta je rešeno i nasilnici su oglašeni krivim. U tri rešenja žrtva je odustala od tužbe. Kako nezvanično saznajemo, u Višem sudu ima jedan slučaj gde je nasilnik ošišao žrtvu i predmet je u istražnom postupku. Za prvih 9 meseci u Centru za socijalni rad prijavljene su 33 žrtve porodičnog nasilja, 29 žena i 4 muškarca. Prijavljeno je i 6 slučajeva porodičnog nasilja nad decom. To su zapravo osobe, kao što sam već rekla, koje nemaju zaposlenja. Znači, one su ekonomski zavisne i na neki način nasilnici pribegavaju još rigoroznijim merama kontrole. Znači, oni nemaju sredstava za osnovne potrebe, oni im ograničavaju kretanje i u tom smislu postaju potpuno zavisne od nasilnika. U Srbiji počinje kampanja 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama, umorne od proganjanja, u okviru koje će Autonomni ženski centar, Rekonstrukcija ženski fond, umetničko-aktivistička grupa ACT Women i mreža Žene protiv nasilja zatražiti dopunu krivičnog zakona uvođenjem novog krivičnog dela proganjanje. U Centru za savjetovanje i podršku porodice kažu da se 1/3 žrtava odlučuje da potraži kod njih pomoć. Radimo na tome da shvate da mogu da izađu iz toga, prosto da imaju pravo da kažu ne, da imaju pravo da prestanu da trpe sve ono što su godinama trpele i da negde počnu da se bave više sobom, a ne nasilnikom. Zbog nasilja u porodici država godišnje iz budžeta potroši minimalno između 204,8 i 535,9 miliona dinara. Podaci su istraživanja Autonomnog ženskog centra. U minimalne troškove uključeni su izdaci zaposlenih u policiji, pravosuđu, sistemu socijalne i zdravstvene zaštite. Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama prvi put je ustanovljen 25. novembra 1981. godine u Bogoti, a na taj dan Ujedinjene nacije, vlade i humanitarne organizacije širom sveta pozivaju sve društvene aktere da se uključe u aktivnosti čiji je cilj da spreče nasilje nad ženama. U ovoj godini, kada je usvojena nacionalna strategija za sprečavanje i suzbijanje nasilja nad ženama i nasilja u porodici, u porodičnom nasilju ubijene su 44 žene. Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama 25. novembar prilika je da se još jednom ukaže na ovaj problem i napore koje se preduzimaju za njegove uklanjanje i stvaranje uslova za bezbedan život svih žena i svih osoba koje su preživele nasilje u porodici. Polazeći od toga da je
je nasilje nad ženama kršenje ljudskih prava, pokrajinski ombudsman upozorava pre svega odgovorne u institucijama da zbog nasilja u porodici osim žena trpe i stariji članovi porodice, ali pre svega deca, koje su često svedoci, ali i žrtve nasilja u porodici. Institucije imaju obavezu da preduzimaju sve zakonom predviđene mere da ih zaštite. Nažalost, u praksi se nasilje često toleriše, što doprinosi da se žrtve osjećaju usamljeno i bespomoćno. Ignorisanjem i tolerisanjem, kao i blago kaznenom politikom prema počiniocima nasilja nad ženama i u porodici, šalje se poruka da je ono legitimno i prihvatljivo. Pokrajinski ombudsman podsjeća na to da država i njeni organi imaju odgovornost da različitim merama eliminišu nasilje nad ženama i da zaštiti prava propisani zakonom, zahtevaju objedinjen i međusektorski pristup. Ministarstva financija i prosvete Srbije postigla su dogovor sa stalnom konferencijom gradova i opština da lokalne uprave do kraja godine isplate jubilarne nagrade zaposlenima u prosveti za 2009., 2010. i 2011. godinu, izjavio je direktor vladine kancelarije za saradnju s medijima Milivoje Mihajlović. Grad Subotica je među prvima počeo sa isplatom jubilarnih nagrada za 2011. godinu. Prema rečima pomoćnice gradonačelnika za obrazovanje Ljubice Kiselički, u sporazumu između zaposlenih u prosveti i ministarstva ključnu ulogu je odigrala stalna konferencija gradova i opština koja je bila njihov posrednik. Nakon što je Republika objavila da će sredstva biti prebačena na lokalnu samoupravu za isplatu jubilarnih nagrada za 2009. i 2010. godinu, lokalna samouprava počela je sa isplatom jubilarnih nagrada za 2011. godinu, što je po zakonu i njihova obaveza. Ja mogu da kažem da transferi idu, da mi imamo spiskove od škola koliko kojoj treba sredstava za određeni broj radnika koji stiču pravo za jubilarnu nagradu u 2011. i sredstva se isplaćuju. Ja imam informaciju i tu je već više od 50% škola sanirano, odnosno upućena su sredstva. U samostalnom sindikatu smatraju diskriminacijom to što je isplata jubilarnih nagrada počela od 2011. godine, a ne prvo za 2009. i 2010. Moje lično mišljenje o isplati jubilarnih nagrada za 2011. godinu jeste da je to potpuna diskriminacija ljudi koji su ostvarili pravo po osnovu rada i iz rada, oni u 2011., u 2009. i 2010. godini. Znači, ljudi koji su u 2011. stekli pravo za jubilarnu nagradu dobit će je sada, a 2009. i 10. ne. Znači, diskriminacija prava ostvarenog iz rada i po osnovu rada, zašto sam se ja borila lično da jednostavno tako nešto ne ide. U sindikatu više od ovoga nisu željeli da komentarišu, a detaljnije stavove izneće u ponedeljak. Subotička policija odredila meru zadržavanja do 48 sati češkom državljaninu 37-godišnjem Bile Kuje. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo, nedozvoljeni prelaz države granice i krijumčarenje ljudi. Osumnjačeni je upravljao kombi vozilom u kojem je saobraćajna policija zatekla 10 državljana Somalije i Afganistana. Protiv stranih državljana policija je podnela prekršajne prijave i određena im je novčana kazna. Bilek je uz odgovarajuću krivičnu prijavu priveden istražnom sudi Osnovnog suda u Subotici, koji mu je odredio pritvor do 30 dana. A Demokratska stranka zajedno sa određenim članovima Mađarskog nacionalnog saveta osudila je izradu medijske strategije Mađarskog nacionalnog saveta koji se tiče mađarskih medija u Vojvodini. Prema njihovim rečima, ovakvom strategijom se direktno politički utiče na medije, što je po zakonu zabranjeno. Demokratska stranka se oštro protivi takvoj strategiji, pogotovo članu 4, gde se govori o tome da se hitno moraju menjati i osvežiti kadrovi u mađarskim medijima, kao i da se pod hitno moraju menjati stručni kadrovi u medijima, čiji je osnivač Mađarski nacionalni savet. Prema rečima jednog od članova Mađarskog nacionalnog saveta, cela medijska strategija je politički obojena, što je nedopustivo. Sveš primljena nam je
primjer gospodina Presburge Čabe, glavnog odgovornog urednika Mađarstva, koji je na grub način sklanjen se te funkcije, smenjen, samo sa jednom, sa jednom objašnjenjem da nije u dovoljnoj meri pratio dešavanja vezana sa Vojvodinskim Mađara i dešavanja za što se tiče predsjednika pokrajinske skupštine gospodina Gerešija. To se tiče rada u Nacionalnom savetu, činjenica je da ako neko nije blizak ili član Saveza vojvođanskih Mađara, on ne može da, tako kažem, utiče na tog događaja. Glasačka mašinerija radi po staroj, dobroj, uhodanoj boljševističkoj metodologiji, što je i gospodin Čengeri rekao u slučaju, u stvari gospodin Santo, i u slučaju gospodina Presburgera i u slučaju gospodina Mihoka, to se dokazalo u praksi. Grad se ne odnosi domaćinski prema javnoj svojini i gradskom budžetu, rekao je predsjednik gradskog odbora SVM-a Jene Maglaji. Prema saznanjima Saveza vojvođanskih Mađara, 400 miliona dinara isplatit će se avansno izvođaču radova za gradnju bazena i to bez da izvođač da neke garancije. Maglaji tvrdi da je čuo da pojedine građevinske firme kupuju opremu za gradnju bazena iako tender nije završen. Savez vojvođanskih Mađara još uvek nije dobio odgovor zbog čega je gradnja obilaznice oko Subotice koštala 100 miliona više nego što treba. Prema njihovim saznanjima, država isplatila 50 miliona dinara za salaš koji se nalazio na trasi za izgradnju Y kraka. Radovi na izmeštanju dalekovoda su koštali 10 miliona dinara, a država isplatila i 30 miliona dinara štete za useve poljoprivrednicima sa čijih poseda je izvođač radova uzimao zemlju. Isto tako imamo saznanja da je za vlasnika salaša u koga je udario taj put i kome je isplaćen napred navedeni novčan iznos, preuzeta je obaveza da mu se izgradi trafo stanica i put do novog stambenog objekta. Ko finansira izgradnju trafo stanice i ko finansira put? Na to nismo dobili odgovore. Ako zaista neko misli da tako troši budžetska sredstva, da sakriva i sklapa dilove u pozadini, onda mislim da je to veoma problematično za čitavu našu zajednicu. Ovo vam sve iznosim iz jednog razloga, ono što sam vam malo pre rekao, da je čerupanje po nama budžetskih para počelo i to dobrano i da nam kao odgovornoj stranci imamo obavezu da na to ukažemo i javnosti. Subvencije poljoprivrednicima treba da budu usmerene na povećanje konkurentnosti, prvenstveno produktivnosti i kvaliteta, kroz investicije u opremu i znanje. Autorka programa Ujedinjeni za poljoprivredu Ivana Dulić-Marković, gostujući emisiji Razgovor sa povodom, je rekla da bi iz republičkog budžeta trebalo izdvajati 5% za poljoprivredu. Sada se iz budžeta izdvaja 2,4%, što nije dovoljno, smatra Markovićeva. Samo posmatranjem drugih budžeta i onoga zašto se troši novac, mislim da je više nego realno da poljoprivreda na osnovu svojih rezultata, značaja, ima prioritet za taj novac. Tako da to u okviru celokupnog budžeta nije takva količina novca koja ne može da se odvoji. Ako se i kroz kampanju, a i danas kako otvorite novine, ukoliko svi i dalje tvrde da je poljoprivreda važna, razvojna šansa, onda mislim da uopšte ne treba da se raspravlja o tome da li može da dobije 5% od ukupnog budžeta. Pogotovo što u okviru izvoza većina našeg izvoza se praktično bazira na poljoprivredi. Zamenik predsjednika Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić boravio je juče u Subotici, gdje je obišao nekoliko poljoprivrednih domaćinstava u naseljima Bajmok i Mišićevo, a kasnije i gostovao na Ueko televiziji. Kako je izjavio, poljoprivrednici su iznosili svoje probleme i interesovalo ih je da li je moguće, kako je SNS najavljivao, uštedeti na godišnjem nivou nekoliko stotina miliona evra, koji bi bili usmereni na razvoj poljoprivrede. Vučić je poljoprivrednicima preneo
da je Srpska napredna stranka već predala Narodnoj skupštini predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o javnim nabavkama, koji bi se, prema tvrdnjama stručnjaka na koje se SNS poziva, na godišnjem nivou moglo uštediti čak i milijardu evra. Gostujući emisiji Razgovor s povodom na UEK-u, Vučić je izneo plan Srpske napredne stranke da se najveći deo tog novca usmeri na poljoprivredu, a da se sada kroz razgovor s poljoprivrednicima razmišlja na koji način to uraditi. Po Vučićevom mišljenju, sistem mora da se menja, a predložena rešenja biće uvrštena u program stranke, Belu knjigu. Naravno, u toj knjizi će biti još dopuna, još ispravki. I mi smo, za razliku od drugih, stavili na uvid javnosti ono što je naš program. I ja mislim da je to veoma... I pozvali sve ljude da daju svoje... Pozvali sve ljude da daju svoje sugestije, da daju svoje primedbe i mi već imamo određene izmene baš i za poljoprivredni deo, koje ćemo na narednoj sednici predsjedništva usaglasiti i onda uneti te izmene. Ali šta sam želeo da vam kažem? Niko nema dovoljan broj dobrih ljudi. Sve stranke u Srbiji zajedno kad spojite nemaju dovoljan broj dobrih ljudi. Ja sam presrećan što je Toma Nikolić to jedan put izjavio, onda smo svi to prihvatili. Dakle, mi ćemo držati i čuvati ljude koji pripadaju drugim političkim strankama. Čak i nama protivničkim strankama, ukoliko je reč znači, o dobrim... struka ispred stranačke pripadnosti. Naravno, ukoliko je reč o dobrim i stručnim, ali i poštenim ljudima. I istovremeno ćemo dovoditi i mnogi ljude koji ne pripadaju ni jednoj političkoj stranci, a koji upravo imaju ovakve karakteristike o kojima smo govorili, da nam u tom poslu pomognu. Palićanima su tokom novembra isporučene uplatnice za plaćanje samodoprinosa koji je istekao još u oktobru 2006. godine. Tim povodom Savet mesne zajednice Palić je uputio građane da se obrate službi za naplatu javnih lokalnih prihoda u gradskoj kući, jer od 2006. na Paliću nije uvođen novi samodoprinos, a žiro račun je nakon utroška sredstava za posljednji samodoprinos zatvoren. Uplatnice nemaju oznaku za izdavanje novca i doznaku mesnoj zajednici za njegovu namenu, nego imaju samo opštinski žiroračun i poziv na broj JMBG, pa će novac otići u zbirni račun budžeta grada, navodi se u saopštenju Saveta mesne zajednice Palić. Novac koji nije uplaćen svakako ne može biti iskorišćen za potrebe mesne zajednice, već je potraživanje potrebno otpisati od strane grada. Agencija za privredne registre upozorila je preduzeće i preduzetnike da ovih dana lažni predstavnici APR-a dostavljaju CD-ove i štampani materijal sa bazama podataka o registrovanim kompanijama i na prevaru naplaćuju tu komercijalnu uslugu koja nije obavezujuća za privrednike. Pojavili su se, kako je navedeno u saopštenju APR-a, i lažni inspektori koji na teritoriji Novog Sada obilaze preduzetničke radnje i kontrolišu ih navodno u ime agencije za šta naplaćuju naknadu. APR je ukazao da preduzećima i preduzetnicima dostavlja registrovane podatke iz svojih baza podataka isključivo na pismeni zahtev korisnika preko posebne službe u agenciji. U saopštenju je istaknuto da APR nema svoju inspekciju koja obavlja kontrolu na terenu, niti ima terenske službe koje dostavljaju bilo kakav štampani materijal sa podacima o registrovanim kompanijama. A gradska organizacija Crvenog krsta u saradnji sa odeljenjem transfuziologije Opšte bolnice Subotica po deveti put organizuje akciju dobrovoljnog davalaštva krvi pod nazivom Humani Božić. Akcija će biti priređena u prostorijama Crvenog krsta u subotu 3. decembra od 8 do 11 časova. Dobrovoljni davaoci moći će i da prekontrolišu svoje zdravlje, a njihova deca da se obraduju Deda Mrazu, druže sa aktivistima Crvenog krsta i uvere se da dati krv nije ništa strašno. Humani Božić, tradicionalna manifestacija gradske organizacije Crvenog krsta Subotica, ima za cilj pre svega da, pored prikupljanja krvi, upozna najmlađe sugrađane da davalaštvo krvi nije ništa strašno. Deca dolaze sa svojim roditeljima koji daju krv, dočekuje ih Deda Mraz i mladi aktivisti koji ih zabavljaju i na taj način još u najmlađim danima dolaze u dodir sa dobrovoljnim davalaštvom, što može uticati na to da nastave porodičnu tradiciju. Sastavni deo života svakog zdravog čoveka trebalo bi da bude i dobrovoljno davalaštvo krvi. Ona krvi će ja danas, tebi ti sutra meni, to je prisutno i u davalaštvu krvi. Niko od nas ne zna kad će doći u situaciju da on primi krvi ili neko od njegovih. Tako da pozvao bih sve naše građane koji su, ajde kažem, zdravi i
voljni da daju krv, da prikupe hrabrosti da nam se pridruže u subotu u Crvenom krstu, znači 3. decembar, subota od 8 do 11 sati. Odeljenje transfuziologije opšte bolnice Subotica nema problema sa snabdevenošću krvlju. Na dnevnom nivou prikupi se između 30 i 70 jedinica krvi, a potroši između 30 i 35 na operacije, hitne transfuzije i preradu. Odeljenje populariše davalaštvo jer se nikad ne zna kada će zatrebati veća količina krvi, odnosno određene krvne grupe. Zdravlje je relativna kategorija. Danas ste zdravi, već sutra ujutru možete imati potrebu da dobijete krv, odnosno da idete na liječenje ili na operaciju koja će zahtevati primjenu krvi. Dakle, treba dati onda kada je čovjek zdrav. Primjera radi, to nisu tako neobične i retke situacije. Jedan porođaj koji može da se iskomplikuje zahteva 3 do 4 jedinice krvi, kao i implantacija veštačkog kuka ili kolena, 2 do 3 jedinice, saobraćajna nesreća, čak do 50 jedinica krvi, to neko mora da obezbedi. Iako je jedan od prethodnih svetskih dana dobrovoljnog davalaštva proslavljen uz parolu "Potrebna nam je mlada krv", u Subotici je situacija drugačija. Prosek godina davalaca se smanjuje, čemu doprinosi edukacija i promocija davalaštva među mladima. Smatram da u prvom redu treba vaspitati, ukazati mladima, sad svejedno da li su srednjoškolci ili ja na fakultetu, da ukažemo i sa svojim ličnim primjerom i preko razgovora, preko predavanja. Recimo, ja imam priliku i ovako direktno u okviru biologije da razgovaramo o tome, da ih naučimo na to i da skrenemo pažnju na to da kakva je velika vrijednost dati krv. Ovogodišnji Humani Božić biće održan u prostorijama Crvenog krsta Subotica u subotu 3. decembra od 8 do 11 časova. Davaoci će imati priliku i da prekontrolišu svoje zdravlje, pošto će biti prisutna i ekipa Zavoda za unapređenje zdravlja, koja će kontrolisati pritisak, šećer u krvi, holesterol, trigliceride i davati savete u vezi sa zdravim stilovima života. Redovnim davaocima biće upućeni i pozivi na kućne adrese. Svi koji su najmanje 15 godina brinuli o članu porodice sa invaliditetom, a nisu bili zaposleni iako ispunjavaju starosni uslov, imaju pravo na minimalnu penziju, izjavio je u petak savjetnik ministra rada i socijalne politike Ljubomir Pejaković. U izjavi agencije Beta on je pozvao one koji to još nisu učinili da se prijave za ostvarenje tog prava. Pejaković je podsjetio da je to pravo prvi put predviđeno novim, ove godine usvojenim zakonom o socijalnoj zaštiti. A danas je počela isplata prednadležnosti za prvih 54 korisnika. Reč je o potpuno novom pravu koje se nikada ranije nije ostvarivalo. Svi koji ispunjavaju uslove mogu da se prijave lokalnim centrima za socijalni rad i tako ostvare svoje pravo, kazao je Pejaković. Sutra počinje 3. Međunarodni festival savremenog pozorišta Desire Central Station 2011 u organizaciji pozorišta Deže Kostolanji. Prvog dana festivala će se igrati 3 predstave. U 17 časova na staroj sceni Deže Kostoljani teatar Le Sage Fou iz Kanade će prikazati predstavu The Orphan Circus. U 19 časova na sceni pozorišta Deže Kostolanji Min Tanaka i Shiho Ishihara iz Japana igraju plesnu predstavu Duo Dance. Na sceni Jadran u 21 čas počinje predstava Čovek kocke Društva za brodarstvo Sputnik, Institut laboratorije za moderno pozorište i istraživanje ponašanja iz Mađarske. Prevod za sve predstave je obezbeđen. A novogodišnji vašar u centru grada ove godine biće organizovan na drugačiji način, na novoj lokaciji, sa novim dizajnom i pod novim imenom – Winterfest. Kreiran je po ugledu na evropske novogodišnje vašare, planiran više godina, uz podršku grada i pokrajine. Winterfest će biti održan od početka decembra do početka januara, a na njemu ćete pronaći sve što vam je potrebno za novogodišnje praznike u domaćoj i lokalnoj produkciji, osim petardi. Novina u Winterfestu biće i prodaja gurmanskih specijaliteta sa ovih područja, koji će izložiti učesnici ranijih sajmova Ukusi tradicije.
Tradicionalni novogodišnji vašar u Subotici više neće biti, kako se izrazio direktor javnog komunalnog preduzeća Subotičke pijace Bela Bodrogi, Buvljak u Malom. Pod novim imenom na novoj lokaciji sa novim dizajnom tezgi i po ugledu na mnogo veće gradove, od 5. decembra do 8. januara u Subotici će biti održan Winterfest. Na Malom Korzou od Neptuna do Office Shoes-a bit će poređane tipske kućice i tezge za koje će konkurisati potencijalni izlagači. Organizator sajma su Subotičke pijace, finansijski su ga pomogli grad Subotica i pokrajinski sekretarijat za privredu. Najvažnije je to da ovo sad neće biti kao što je do sada bilo sa oproštenjem, jedno presejenje Buvljaka u Malo u centru grada, nego bit će već začetak stvarno takvog božićno-novogodišnjeg vašara kakav treba da bude. Na Winterfestu mogu se predstaviti najnovije rukotvorine i dela narodne i primijenjenih umjetnosti koji se uklapaju u predstojeće praznike, zatim proizvodi retkih i starih zanata kao i zanatlija. Poseban deo Winterfesta biće predstavljanje domaćih ića i pića pod brendom Ukusi tradicije. Na osnovu pismenog predstavljanja sa fotografijama, stručni žiri će doneti odluke ko može učestvovati na vašaru. Proglašenje rezultata biće 1. decembra. Suorganizator Winterfesta je preduzeće za marketing PR. Nastojati da Winterfest kao jednu novu manifestaciju ustrojimo sa idejom da za nekoliko godina zaista bude u skladu sa onim što se može vidjeti u evropskim prestonicama. Dakle, da profilišemo izbor robe koja se nudi, da profilišemo usluge koje se nude, mislim pritom prvenstveno na gastronomsku ponudu, na ponudu koja je vezana za nešto što nam je sastavni deo kulture i tradicije. Winterfest donosi još jednu novinu. Prodaja petardi, odnosno pirotehničkih sredstava, će biti zabranjena na vašaru. Ja sam upravo vratio ovaj ugovor koji treba potpišemo na doradu, gdje će jasno stojati da organizator Subotičke pijace ne dozvoli iznajmljivanje tezge onima koji se bave trgovinom pirotehničkim sredstvima. Mislim da je ovakav koncept koji će sigurno i drugi gosti predstaviti detaljnije u svom sadržaju nešto što će biti nova atrakcija, nešto što će biti zanimljivo za Subotičane. Pismeno predstavljanje sa fotografijama u Subotičkim pijacama očekuju do 28. novembra 2011. na adresu JKP Subotičke pijace 24.000 Subotica Đure Đakovića 23/1 ili elektronskim putem na direkcija@supijace.co.rs. Cena zakupa će biti 20.000 dinara po kućici, a tezge 10.000 dinara, sve bez PDV-a. Za dane vikenda na bazenu u Dudovoj šumi održat će se polufinalni turnir Kupa Srbije u vaterpolu za takmičare do 13 godina i mlađe. Prvog dana turnira, sutra od 10 časova, sastaju se Beograd 2 Žak. Od 11 časova igraju Spartak Partizan i u večernjim časovima igraju se mečevi drugog kola, a sastaju se Partizan Žak od 18 i Spartak Beograd 2 od 19 časova. U nastavku slede i ostale sportske informacije. Fudbaleri Spartak Zlatibor Vode u nastavku takmičenja Jelen Super Lige gostuju sutra ekipi Smedereva. Igrači Zorana Njeguša nemaju pravo na kiks u Smederevu ako žele da se bore za gornji deo tabele. Odbojkašice Spartaka u utakmici 8. kola Super Lige gostuju u Novom Sadu ekipi Vojvodine. Ne poznajem baš najbolje ekipu Vojvodine pošto oni su ove godine ušli u Super Ligu. Znamo samo da su to dosta mlade igračice. Ovo je njima derbi neki u Superligi i ući ćemo kao i protiv svakog rivala sa poštovanjem i analizirat ćemo ih kao i sve. Sad to što su posljednje na tabeli ne mora puno da znači, mada i može, mi ćemo igrati svoju igru i ne očekuju se velika iznenađenja protiv njih. U meču 8. kola prve lige odbojkaši Spartaka gostuju u Beogradu ekipi Obilića. Posle odigranih 7 kola igrači Gorana Ilića su na prvom mestu sa osvojenih 19, dok su igrači Obilića na četvrtom sa osvojenih 15 bodova. Drugi tim odbojkaškog kluba Spartak u meču 7. kola prve Vojvođanske lige gostuje ekipi Mladost u Bačkom Petrovcu.
U utakmici osmog kola prve B lige za košarkaše igrači Spartaka gostuju ekipi Jagodine. Očekuje se još jedna teška utakmica s obzirom da Jagodina i Spartak imaju učinak od 4 pobede i 3 poraza. To je jedna iskusna ekipa Jagodina, znači imaju dosta igrača koji su igrali prvu ligu, šuterska ekipa, ali mislim da je u odnosu na njih naša prednost što smo mlađi i možemo da im trčimo kontranapad. Meteorolozi za sutra najavljuju maglu. Meteorolozi za sutra prepodne najavljuju maglu, popodne oblačno i suvo. Duvaće slab zapadni vetar, minimalna temperatura -3, a maksimalna dnevna 3 stepena. Očekivane biometeorološke prilike i dalje mogu imati nepovoljan uticaj na asmatičare i srčane bolesnike, pa im se savjetuje oprez, naročito u jutarnjim satima. Kod osjetljivih osoba mogući su neraspoloženje i smanjena koncentracija. Potrebno je povećanje pažnje u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. U Subotici ove godine je prijavljeno više od 80 slučajeva nasilja u porodici, saopšteno povodom Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama. Počela isplata jubilarnih nagrada prosvetnim radnicima. Subotica među prvima započela isplatu. Grad se ne odnosi domaćinski prema javnoj svojini i gradskom budžetu, tvrdi predsjednik Gradskog odbora Saveza vojvođanskih Mađara Jene Maglaj. Tradicionalni novogodišnji vašar pod novim imenom na novoj lokaciji i po ugledu na mnoge veće gradove počinje 5. decembra. Današnje subotičke novine objavljuju snimke jučerašnjeg pokušaja pljačke u centru grada. Nepoznati muškarac, 30. godina, pokušao je da opljačka zlataru u pasažu pored korzoa. U tome su ga sprečili prolaznik i suvlasnik zlatare, ali je pljačkaš uspeo da pobegne. Opširnije o ovome i ostalim dešavanjima u gradu čitajte u subotičkim novinama. A sve vesti možete pročitati i na našem sajtu ueko.rs, gde također možete pogledati video priloge, ali i komentarisati aktuelna dešavanja. Bio je ovo Infoblog. Ostanite i dalje uz program UEKO televizije. Prijetan dan!